Veliki pozdrav svima, dobrodošli u epizodu broj 13 u kojoj govorim o uticaju sna na naš imunni sistem. Koliko je spavanje zaista bitno, sigurno ste primetili i sami već iskusili neke periode kada nemate dobar san, pa ste razdražljivi, nemate elan, brzo planete, ukoliko trenirate vidite da nema progresa, znači nema dobrog oporavka i to su sve negativne stvari. Međutim, mnogo dublje iza svega objasnit ću vam kako direktno taj nedostatak sna utiče na vaš imunni sistem i na njegove elemente. Pa da krenemo. Znači, ukoliko nemamo dobar san, human growth hormon ili hormon rasta je na niskom nivou, pošto se on najviše luči u toku sna. Kako on utiče na imunni sistem? Tako što on praktično utiče na zaštitu i reprodukciju aminokiselina. I praktično svi elementi imunog sistema su upravo izgrađeni od aminokiselina. Dalje, ono što sam ispomenuo, kortizol i adrenalin su mnogo viši. Mnogo ste nervozniji, mnogo više utičete na stres i apsolutno taj stres će uticati i na imunni sistem. Znači, o tome smo pričali u nekoj od prethodnih epizoda. Snaga makrofaga ide dole. Znamo što su makrofagi i tekako bitni fagociti koji imaju ulogu džubretara, međutim i oni mogu direktno da u prvoj liniji odbrane unište i viruse i bakterije i sve patogene koje mogu da prepoznaju. Nakon toga te ćelije i NK ćelije, takođe njihov rast i razvoj i reprodukcija su smanjeni i mnogo je bitno upravo te ćelije se obnavljaju u prvim satima sna, a NK ćelije mogu i u toku dana. I to su kao naše specijalne jedinice što smo pričali. Zatim brzina leukocita, znači brzina, mnogo bitna stvar da se reaguje, da se spreči dalji napredak virusa i patogena. Njihova brzina opada ukoliko nemate dobar san. I na kraju memorija B ćelija, znači sve one kombinacije i antitela koje B ćelije stvaraju, opada sa nedostatkom spavanja. Ono što možete da uradite je da probate da se dobro zamorite, da popravite san, da ubacite fizičku aktivnost, da soba u kojoj želite da spavate bude zamračena. Temperatura bi bila idealna oko 21 stepen i bilo bi dobro, recimo, ukoliko imate problem, ukoliko vas razbuđuje bela i plava svetlost, što je kod većine ljudi tako, sa prigušenim svetlom čitanje knjige mnogo bolje će da vas uspava. Takođe neki lagani čaj i čaša vode ili mleka i možete da sigurno bolje se uspavate nego kada radite obrnuto. Veliki pozdrav svima i vidimo se sutra.